U administrativnom pojasu prema Kosovu i Metohiji, daleko u dubini teritorije centralne Srbije, pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova, antiterorističke grupe, posebne jedinice policije, locirala je i uhapsila tri pripadnika takozvane kosovske policije RZ, BS i MŠ. Sva tri uhapšena bila su naoružani automatskim oružjem u punoj ratnoj opremi sa GPS uređajima, mapama i drugom opremom. Brzom i efikasnom akcijom srpske policije uspešno je sprečen pokušaj takozvane kosovske policije da upadom na teritoriju centralne Srbije izvrše akciju koja po svim parametrima predstavlja teroristički akt u cilju dodatne destabilizacije i eskalacije sukoba uperen protiv Republike Srbije. Policija će u saradnji sa nadležnim tužilaštvom nastaviti dalji rad.